fudbaleri Bačke minulog vikenda doživjeli su poraz od proslavljenog beogradskog Partizana. Rezultat je bio 2-1 za crno-bele. Ostaje utisak da se moglo više, da je Bačka napala od samog početka. Svakako Bačkopalančani, ali i centarfor plavih Krsta Đorđević pamtiće predivan pogodak Bačke u 77. minutu. Bačka je na nezavidnoj 16. poziciji na tabeli Linglong Super lige Srbije sa svega 6 osvojenih bodova. Ovaj učinak se može popraviti već u subotu 3. oktobra kada na Vavu dolazi Javor Matis. Gosti iz Ivanjice imaju 13 bodova, ali na strani nisu bili ubedljivi. Jedine bodove su doneli sa gostovanja u Novom Pazaru. Reklo bi se da je Javor Matis protivnik po meri Bačke. Evo šta o predstojećem duelu misle igrači Marko Pantić i Nikola Eskić. Dobar dan. Kao što ste rekli, sutra nas očekuje teška utakmica protiv Javora. Svi igrači su spremni i svi čekaju sutrašnju utakmicu i siguran sam da možemo da ostvarimo dobar rezultat, što znači pobjeda. Jedino pobjeda dolazi u obzir i da na pauzu odemo rasterećeni. Malo primamo golova, a i malo dajemo. Siguran sam da kažemo opet sutra da će to sve promeniti, da ćemo dati gol i da ćemo ostvariti pobjedu, što je imperativ. Ako ispoštujemo sve što se dogovorimo prije početka utakmice, naravno da možemo da pobjedimo. Mislim, niko u ovoj ligi nije nepobjedio sigurno. Javor je jedna dobra ekipa, spoj mladosti i iskustva. Analizirali smo ih, uočili smo neke njihove i prednosti i mane. Naravno, pokušat ćemo da iskoristimo njihove mane i da dođemo do pobjede, naravno. Pa oni sigurno neće doći da izgube utakmicu, vjerovatno, ali mi sigurno idemo na pobjedu. Utakmica Bačka-Javor Matis počinje u subotu 3. oktobra od 16 časova, a detalje sa utakmice možete pratiti u okviru multiprenosa na Areni Sport 1.